je moja ljubav? Pa gdje si, pa što pištiš? Jesi gladan? Jesi gladan? Jesi gladan? Jesi li gladan? Da ti dam da ručaš. Hoćeš da ti dam da ručaš? Ajde. A nemoj da mi ulaziš unutra, sačekaj. Sačekaj. Ma, joj, majmune, ma nemoj da mi ulaziš unutra. Majmunčiću, prebiće nas. Prebiće nas, ej. Da volim našeg Žuća. Dođi, mile. Ajde, ajde, ajde. Ajde, mile, ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. Ma gdje si, mile, gdje si, mile. Ajde, mile, ajde. Ajde, da ti da ne vidiš. Ajde, ajde, ajde. Ajde, mile, ajde, ajde. A gdje si lepi? Pa ti jesi ti jedan lepi dečak. Jesi li? Ajde, dođi. Dođi, ti dan da jedeš, dođi. Evo ga, mile, moj najljepši, ručaš, mile, a? Jeli, milence? Ručaj, mile, ručaj. Ručaj, žule, ručaj. Ajde, budi dobar. Gdje ti ona žuta, je se istovarila? Je li istovarila male žućonce? Da nekog spasimo ove godine. Da jedno štene poraste.